Najveći akcenat u toku 2017. godine, prema rečima direktorke javno-komunalnog preduzeća Stari grad, biće na iznošenju smeća i to sa seoskog područja, kao i proširenje delatnosti primarne selekcije otpada. Namjera nam je da primarnom selekcijom otpada obuhvatimo celokupno građanstvo, znači od samog izvora nastajanja da se vrši selekcija otpada, znači u samim domaćinstvima. Takođe, jedna od značajnih stvari je kompostiranje otpada, zelenog otpada, jer su velike količine zelenog otpada koje u toku godine skinemo sa javnih površina, u pitanju je 2.500 do 3.000 tona takvog otpada. To je najvažnije. Od jula do decembra prošle godine komunalno preduzeće Stari grad je sa seoskog područja Mačve preuzelo blizu 970, a iz Pocarine oko 120 tona smeća, kao i ambalažnog otpada u količini od 20 tona. Na seoskom području cena iznošenja smeća formira se prema domaćinstvu, mada u ovom komunalnom preduzeću razmišljaju i o drugim modalitetima formiranja cena. Za seosko domaćinstvo cena iznošenja usluga je 530 dinara. Za staračko domaćinstva na seoskom području cena iznošenja smeća je 353 dinara. Socijalno ugrožene kategorije mogu da ostvare popust u vrednosti još 50% na tu postojeću cenu, tako da ugroženo staračko domaćinstvo, socijalno ugroženo, plaćalo bi neku cenu od nekih 170 dinara. Razmatramo mogućnost da se cene formiraju po drugom kriterijumu, po kriterijumu broja članova domaćinstva. Jedna od mogućnosti je po kriterijumu količine, ali to su stvari koje moramo dobro da sagledamo, da razmotrimo, da analiziramo i u 2017. ćemo zauzeti stav kako ćemo u narednom periodu zaista dalje formirati cene. U javnom komunalnom preduzeću Stari grad planuje formiranje i reciklažnog dvorišta za prikupljanje i privremeno skladištenje posebnih vrsta otpada, gde će građani direktno moći odlagati papir, plastiku, metal, šut i drugi otpad.